Zbog neisplaćenih zarada, radnici javnokomunalnog preduzeća Gorica nedavno su najavljivali štrajk pozajmicom od 10 miliona dinara koji će dati javnokomunalno preduzeće Medijana, obustava rada bit će sprečena, tvrdi rukovodstvo. Na današnjoj sednici gradsko veće je donelo preporuku nadzornom odboru JKP Medijane da pozajmicu javnokomunalnom preduzeću Gorica u iznosu od 10 miliona dinara. Ovim sredstvima bi se stabilizovala tekuća likvidnost preduzeća, isplatila zaostala zarada za drugi deo zarade za avgust mesec, prevoz za septembar mesec i, što je najbitnije, stekli bi se uslovi da se uplate 2 miliona dinara kao depozit kliničkom centru za preuzimanje kapele kliničkog centra, što bi donelo Gorici nekih 30% povećanja sopstvenih prihoda u narednom periodu. Gorica je postala zakupac kapele kliničkog centra na osnovu javne licitacije. Godišnji prihodi od te usluge bit će oko 60 miliona dinara. To bi bilo sasvim dovoljno da u narednom periodu ne isplatimo samo dugovanje prema dobavljačima, nego i sve pozajmice prema ostalim javnim preduzećima. Javno-komunalna preduzeća koja su preuzela deo poslova Gorice, poput parking servisa i Medijane, do sada su za dokapitalizaciju i likvidnost Gorici pozajmili oko 100 miliona dinara. Rok za otplatu najnovije pozajmice počinje 1. juna i završava se 31. decembra naredne godine. Gorica je podnela krivične prijave protiv vlasnika zemljišta na kojem se nelegalno obavlja sahranjivanje, jer je jedina ovlašćena za tu vrstu usluga. Eksproprijacijom takvih parcela i održavanjem tamošnjih grobnih mesta, Gorica će, zaključuje Novaković, dodatno povećati svoje prihode i time sprečiti dalje pozajmice.